kao što ste rekli, ostalo je još 79 dana do početka 31. letnjih olimpijskih igara u Rio de Janeiro. Trenutno olimpijski tim broji 78 sportista. Mi se nadamo da će u narednom periodu taj tim i dostići i brojku od 100 ili premašiti tu cifru. Tako da ćemo u Rio imati predstavnike u 14 sportova koji će nas dostojno reprezentovati. Što se tiče današnjeg dana, izuzetno nam je zadovoljstvo što sarađujemo sa Vojvođanskom bankom, koja je zvanična banka olimpijskog tima Srbije, i što su oni na ovaj jedan interesantan način odlučili da svima nama približe duh Rija, a isto i tako i sve ono što nas na neki način očekuje na olimpijskim igrama. Pa sigurno da je moguće i sa svim našim dosadašnjim akcijama uvek se trudimo da promovišemo sport i prave olimpijske vrednosti koje će naravno deca usvojiti u svom svakodnevnom životu, a nikad se ne zna, sigurni smo da će tu biti budućih olimpijaca koje će sve ovo da inspiriše, da još daju više svakoga dana, da vredno treniraju i budu naravno odlični djaci. Vojvođanska banka je već 16 godina zvanična banka olimpijskog tima Srbije. I s tim u vezi, znači, ove godine organizuje karneval u 9 gradova, promociju, znači, Olimpijskog komiteta i Vojvođanske banke. Cilj jeste da se deca takmiče i osvoje nagradu za školu u vrednosti od 100.000 dinara u sportskim rekvizitima i već šta je potrebno školi. Znači, škola pobednik će zajedno sa pobednicima iz drugih gradova biti kandidat za tu nagradu. Vidite, sve u cilju razvoja sporta, razvoja olimpijskog duha kod dece. Sami vidite, imamo predstavnike olimpijskog komiteta, predstavnike banke sponzora, zvanične banke olimpijskog komiteta Srbije, Vojvođanske banke, koji su nam upriličili ovo danas. Posledica ovog takmičenja će biti jedna lepa donacija školi pobedniku u iznosu od 100.000 dinara u sportskoj opremi. U svakom slučaju, značajno za našu opštinu, s obzirom da znamo kakva je finansijska situacija, ali najznačajnije od svega da se deca druže, da se nešto dešava u Bajinoj Bašti, delić atmosfere koji će nam danas preneti predstavnici Brazilskog kulturnog centra, svakako će ostaviti svoj trag na ovu dečicu.